Mudrost. Mudrost. To je uputa za bogobojazni. Moramo prestati sumnjati da li je to govor našega gospodara. Mudrost. Duhovni put. Temeljna misija našeg dunjaličkog prolaznog života jeste da spoznamo onoga koji nas je stvorio. Učenje Božjih zakona. Čuli ste sigurno ljude koji kažu, a ko je taj koji se vratio sa tog života? A ko je taj koji je nakon što je umro živio pa da nam kaže šta se to tamo dešava? Shvatanje i čitanje Božjih znakova. Božji je zakon da čovjek nakon što umre ne može se više vratiti na ovaj svijet. Ali isto tako Božji je zakon da nam je dao Kur'an i Kerim, da nam je dao uputu u kojoj mi čitamo šta će biti sa ljudima kada budu proživljeni nakon svoje smrti. Na putu ka milosti. Na putu ka milosti. Sa Hafizom Amarom Bašićem. Srijedom od 10 sati. Uređuje Nedžad Abdić. Na putu ka milosti. Na putu ka milosti. Assalamu alaikum, cijenjeni slušalci. Vrijeme je za novo izdanje emisije Na putu ka milosti sa Hafizom Amarom Bašićem. Kao što već svi znate, kroz svaku epizodu u ovom serijalu tretiramo jednu od čuvenih mudrosti iz knjige El Hikem Ibn Atajlah El Iskenderije i kroz ovu mudrost postavljamo sebi pitanje o svom ponašanju. Esselamu alaikum, cijenjeni Hafize. Esselamu alaikum svim našim gledaocima na Facebooku. Pratite naše multimedijalne platforme na Facebooku, na web stranici www.bir.ba, na našem YouTube kanalu. Preuzmite aplikacije iOS i Android, besplatne aplikacije putem kojih nas možete pratiti, ostati sa nama i još lakše komunicirati sa nama. Aleikum selam, Nežade, tebi, našim slušaocima, gledaocima i ako Bog da, nadam se da ćemo se danas od ovog druženja koristiti. Ako Bog da, inšallah. Evo, prije nego upoznamo naše slušalce sa današnjom mudrošću, samo ću kazati da nam možete već početi pisati na SMS, odnosno Viber, broj 061 065 002, a telefonske linije, odnosno brojevi su 033 559 420, 559 421, bit će otvoreni za nekih 25 minuta. Komentare možete pisati i ispod videa na Facebooku, idemo uživo. Pa evo, Bujrum, imate sve pogodnosti, sve mogućnosti da komunicirate sa nama. E, Bujrum Hafiz. Euzu billahi mine šeitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za danas imamo jednu prelijepu mudrost. Zapravo spojio sam dvije mudrosti koje su vezane jedna za drugom, ali zbog značenja da idemo objediniti, ako Bog da, obje te mudrosti. Ibn Atailah el-Iskenderi rahmetullahi alejhi kaže zaista jednu fenomenalnu misao koja na arapskom glasi ovako: rubbema e'atake fe mena'ak, wa rubbema mena'ake fe e'atak. Kaže, možda ti nešto Allah dadne da bi ti uzeo, a možda ti nešto uzme da bi ti podario. Meta fataha laka bab al-fahmi fil man'i 'ada al-man'u 'ayn al-ata' inma yu'limuka al-man'u li'adam fahmika 'an Allahi fih. A kaže, kada ti otvori gospodar vrata svatanja, zašto ti nešto uskraćuje? Tada to uskraćivanje zapravo postaje suština darivanja. Još jednom, možda ti nešto Allah da da bi ti uzeo, a možda ti nešto uzme da bi ti to podario. Kada ti otvori vrata shvatanja uskraćenosti, uskraćivanja, tada to uskraćivanje zapravo postaje darivanje. A uskraćivanje te boli samo zato što ne shvataš gospodara svih svjetova u tome što ti čini. Nekako mi se čini da se te mudrost, ta mudrost veže za ovu iz prethodne emisije koju smo imali. Pa vezana je dosta, međutim prošli put smo govorili za dovu. I ono je konkretno ono što je za čovjeka vezano. Kazali smo da čovjek ima apsolutno obavezu da od Allaha traži, da dovi, da moli, i to je naše što mi možemo da učinimo. Ali onda kada vidiš da učiš dovu, na primjer, trudiš se, ali vidiš da ne ide kako ti hoćeš, e onda ti ova mudrost puno pomaže. Upravo nekad sam ti rekao da mi se nekako vežu. Kad uradiš sve što je do tebe, sve uzroke, zbabe, kad ispuniš i vidiš da opet ne ide kako si planirao, sjetiš se onda ove mudrosti i može ti puno olakšati. Nekada ti Allah nešto dadne da bi ti uzeo, a nekada ti nešto uzme da bi ti podario nešto drugo. Ali kada budeš opskrbljen tim da razumiješ zašto Allah uzima, ti si zapravo onaj koji dobiva.
I poenta zašto ljudi se žali na gubitke i zašto ljudima teško svaki gubitak i uskraćenost pada, jeste zato što ne razumije ovaj Božji zakon. To je naša mudrost za danas. Ljudska logika stvari je da onaj koji ima para, koji ima imetka, koji ima dobar posao, položaj, zdravlje, zdravu djecu, porodicu, on je uvijek na dobitku, on je sretan, on je zadovoljan, on je kod Boga upisan kao onaj s kojim je on zadovoljan i tako dalje. I uglavnom tako ljudi razmišljaju. Znaš, ono, kad vidi da mu sve u životu ide, on je kaže, Allah ga kaže, voli, Bog mu sve u životu dao i tako dalje. Međutim, to nikada nije pravo mjerilo. Poslanik alejhi salatu vesselam nas uči da Allah dželešanuhu daje dunjaluk i onome koga voli i onome koga ne voli. I u startu to znaš. Dok vjeru daje samo onome insanu kojeg on zavoli. I u Kur'an se spominje u suri Fejr, Allah opisuje stanje ljudi koji kažu, kada mi kaže Allah opskrbi, kad mi dadne blagodati, kaže mene moj gospodar časti, kaže. A kaže kad mu smanji blagodati i kad ga zadesi iskušenje, a vidi zaboravi me, kaže Allah. I onda Allah kaže kella, nikada nije tako. A većina ljudi je li tako ovako razmišlja? A ono, kad ide dobro, super, kaže, što me kaže Bog, pazi, u tom žargonu nekom, pogledao me, kažu tako ljudi, kaže, pogledao me gospodar. A čim nešto ne ide, čim problemi naiđu u životu, čim ne ostvari svoje ambicije, želje, kaže, zaboravio me, ostavio me Bog. E to je pogrešno mjerilo u razumijevanju Božije plementosti prema nama. Allah dželešanuhu ti nekada uzme nešto što ti smatraš vrijednim. Ti smatraš, Allah ti to nešto oduzme. Da li da su u pitanju ljudi, da li da je u pitanju položaj, da je u pitanju imetak, da je u pitanju bilo šta u čovjekovom životu. Međutim, ti misliš sad sam na gubitku. Ali onda, kad malo počneš da razmišljaš o tome što ti Allah dželšanuhu čini s tobom, onda dođeš do spoznaje zapravo, prvo počneš razmišljati. Jesam ja možda pogriješio negdje prema Allahu? Zašto mi Allah ovo daje? Sjetiš se zapravo, pa vidiš ipak on je gospodar koji upravlja, ne ja. Ja sam ipak nemoćan. Valja me pred Allaha sad. Vidiš, uzme ti nešto da bi te naveo na razmišljanje. Pa da bi te naveo da se poveća spoznaja tvoga gospodara. Pa da bi te naveo možda kroz neko iskušenje da ga više zoveš i dozivaš i tražiš i spominješ i tako dalje. I u tom trenutku to što si ti nakon tog svog gubitka, da kažem, dobio, razmišljanje, spoznaja, dova, to je možda vrednije nego ono što si možda izgubio. Jel shvataš? Allah ti na taj način uzima nešto da bi ti dao nešto što je vrednije. Neki je čovjek, kažu, čita život, živio daleko od gospodara svih svjetova i kaže tamo u 50. godinama dijagnosticiraju mu tumor na mozgu. I kažu mu sad doktori, slušaj, jedina šansa operacija, ali kaže tako je komplikovan slučaj, samo kaže Bog može da ti pomogne. S obzirom da on nije plaho nešto vjerovao u gospodara, kaže Allahu moj, ja nikad nisam bio pokoran, nisam ti bio blizu, ali molim te daj me sada pomozi, daj me spasi, ja se zavjetujem da ću ti do kraja života odan biti. I dođe operacija i sad ono, medicina bi rekla medicinsko čudo, ali u stvari to je Božje davanje. I on je ozdravio i nakon toga oporavio se i ispunio svoj zavjet. Počeo da popravio svoj ahlak ponašanje, počeo da klanja, da održava rodbinske veze, potrudio se da živi islam u punini. I nakon nekog vremena sretne ga onaj doktor koji je bio vjernik inače, pita ga kako se sada Allah ti osjećaš. Kaže njim ovaj čovjek, kaže, tako mi gospodara, žao mi je što me ovo iskušenje nije zadesilo prije 30 godina. Pa da tada se vratim vjeri i da ovu ljepotu koju sad osjećam, tada u životu osjetim. Nekada ti Allah nešto uzme da bi ti dao, a nekada ti dadne da bi ti uzeo. Važno je samo da, bez obzira šta se dešava u tvome životu, čvrsto vjeruješ Allahu dželešanu da je u svemu i u davanju i uzimanju za tebe hajr. Da vjeruješ, jer ne možeš ti to sve razumjeti na prvu. Dovoljno što ti Allah može dati nakon nekog uskraćivanja, da se kod tebe probudi visoka ambicija, mora se, kaže, popraviti. Pa možda ti je baš zato Allah to oduzeo. Možda te Allah spriječio u toj tvoj nekome namjeri, planu, cilju, školovanju, ostvarivanju, bilo čega i tako dalje. Zato što ćeš ti na taj način, a vidi, možda bi ja ipak trebao nešto drugo, možda bi trebao malo odnos prema Allahu popraviti. Možda bi ja trebao ipak redovno klanjati. Možda sam prema roditeljima pogriješio pa mi se to negdje desilo i tako dalje. I onda to razmišljanje i tvoja odluka da popraviš ambicija, idem da budem bolji, to je veći dar nego ono što si izgubio. Samo treba gledati na takav način. Nama se nikad ne mogu sve stvari na dunjalku otkriti. Zašto nam se nešto dešava? Puno smo puta kazali, na sudnji dan će se sve ljudima tajno otkriti. Evo jedan slikovit primjer. Za vrijeme Musa alejhiselama, on je naišao kraj jednog bunara i posmatrao jedan prizor koji je tu bio interesantan. Primijetio jednog starog čovjeka koji je došao i napio se vode sa izvora. I odlučio taj stariji čovjek tu u blizini negdje da odmori malo. Ubrzo nakon toga dolazi neki konjanik i napio se vode i u žurbi koju je bio zaboravi neku kesu sa novcem, zavežljaj koji je imao sa novcem tu u blizini.
Vrlo brzo nakon toga neko dijete je došlo, napilo se vode, vidjelo tu pare, uzelo pare i otišlo. I nakon nekog vremena dolazi onaj konjanik. Sad Musa alejhi selam iz daljine sve to gleda. Posmatra stanje Allaha i robova. I sad onaj konjanik vidi onoga starca u blizini, kaže gdje su mi, kaže pare, ti si, kaže uzeo to, vraćaj, kaže vamo. On ne zna o čemu pričaš, ja odmaro pod drvetom. Vraćaj vamo, ne zna, kaže šta, i ubije ga on. I sad Musa kaže, gospodar moj, gdje je sad ovdje tvoja pravda, gdje je sad ovdje, kako ovo, gospodar? Ti si najplemenitiji, najmilostiviji, vidi sad ovo. Kaže, o Musa, jesi li ti stvorio ljudi ili sam ih ja stvorio? Kaže, gospodar, ti si stvorio. Kaže, Musa, znaj, kaže, ovaj konjanik je ukrao od oca onoga dječaka 100 dinara. Onaj konjanik, od oca onoga dječaka ukrao 100 dinara. A ovaj starac je prije 30 godina ubio oca od konjanika. A da ovaj nikada nije znao koji ubica njegovog oca. I zato nemoj nekada da pokušavaš saznati mudrost Božijeg određivanja, jer to je gajb. To je nepoznato. Naravno, treba čovjek da razmišlja o svome stanju, da sebe koriguje. Ali u konačnici nikada ne možeš sve otkriti na dunjalku. Zato se za sudnji dan u Kur'anu kaže jeume tuble serair. To je dan kada će se otkriti tajne. I zato nemoj, ovdje ljudi pokušavaju, zašto kaže mene Bože? Pa šta sam ja skrivio? Zašto je kaže on bolji od mene? Ne znaš ti koji on dobro djelo ima. I ne znaš ti koji je tvoj grijeh i nedostatak možda kod Allaha upisan veći nego bilo koji možda grijeh koji si ti smatru da je velik kod Allaha. I zato je ovdje bitno da budemo svjesni kada se nešto uskrati. Nemoj govoriti ono što mene, nemoj se žaliti na Allaha, nemoj kukat, jer budi ubijeđen da je sve što ti se dešava u odnosu gospodara prema tebi za tvoje dobro i u tvojom interesu. Sve od A do Ž. Naprimjer, u našem vremenu, zbog nerazumijevanja ove mudrosti dolazi do gaženja principa razno raznih. Sve ću ostvariti za svoj cilj. Sve ću ostvariti. Student je spreman da prepisuje, radnik je spreman da zakida i da prevari kolegu, šef je spreman da uzme pravo svoga radnika, samo zato što se boje da će im nešto se uskratiti. A kada bismo razumjeli da je uskraćivanje suština darivanja, ne bismo se tako ponašali. Naprimjer, ljudi se slomiše da dođu na položaj, recimo. Ima toga dosta. Naravno, hvala Allah, nisu svi ljudi takvi. Ali generalno, većina ljudi razmišlja na taj neki materialistički način stvari, svatanja. Recimo, kod nas ljudi imaju običaj, treba dati sadaku, naprimjer, Marku. Većina ljudi, nažalost, ide lokom, pa ko će dati Marku, šta ću ja, kako ću ja popiti kahu danas? Pogledaj, znači, logika čak i ljudi koji klanjaju vjernika je da davanje mi zapravo gubimo. Ne vjerujemo Allahu Đelešanuhu. A kaže, velikani u prvim generacijama. Kaže, jedan je bio koji bi namirisao sadaku koju daje. I pitaju ga sada, zašto to činiš? Kaže, zato što sam, kaže, ubijeđen da će ova sadaka prije doći do Allaha nego do siromaha koji prima tu sadaku. To je lijepo mišljenje gospodaru svih svjetova. Mi imamo taj problem što smo spremni. Materialistički pogled na stvari nas navodi da cilj opravdava sredstvo. Jednostavno, bez ikakvog ograničenja. Ja znam ljude koji su, recimo, pričali su mi neki koji su bili ne u stanju da nešto mogu promijeniti, ali su bili prisutni tu, koji su lažirali kako bi došli na položaj općinsko vijeće. I toga ima. Nažalost. I to je od uzroka zašto imamo takvo stanje. Ali to kreće redom. Od mene pa onda dalje. Znači, jer to je jedan lana začarani. Znači, spreman je čovjek da neistinu podmetne kao istinu, javno, da bi došao na neki pol i misli dobio je nešto. Zbog nekih sitnih stvari. A pogleda, mislim, vjerni kako posmatra, možda bi te Allah sačuvao nečega strašnog ukoliko ti to uskrati. Ja znam jednog čestog insana koji se bio borio za položaj samo sa ciljem, Allah najbolje zna nije, ali sam primijetio, sa ciljem da pomogne muslimanima, bošnjacima u svome mjestu. I nije došao do toga. I on je više zahvalan Allahu kad nije prošao nakon izbora, nego što je molio Allaha prije izbora da mu dadne to. Zato što zna, kaže, Allah me sigurno nečeg velikog sačuvao. Kad ti Allah uskrati, znaj da ti je to davanje. Ebu Hurere je bio namjesnik u Bahreinu. Omer radijallahu anhu ga postavio. Jedne prilike Omer radijallahu anhu ima običaj kao vladar pravovjernih da provjerava svoje namjesnike, da vidi njihovo stanje. Jednostavno da ima kontrolu, da kaže im, nad kompletnom islamskom državom koliko je to bilo moguće. I primijeti kod Ebu Hurere, kaže, odakle, kaže Ebu Hurere, ova kamila? Kaže, bavim se trgovinom pored posla kojeg radim, zaradio sam i od svojih sam para kupio. Kaže, ne sumnjam ja Ebu Hurere da si ti imao da zaradi, da si ti od toga, kaže, kupio. Ali kaže, nemoj se ti baviti trgovinom, se trgovci bavi trgovinom, ti se bavi namjesništvom. Naravno, on nikakav haram nije radio, ništa. Gledaj što znači razumijevanje. Kaže Ebu Hurere nakon toga, kaže, Omere, vladaru pravovjernih, obradovo si me sa tim, jer
kaže, ja odstupam sa pozicije i dok sam živ, nikada neću biti, ne želim poziciju među muslimanima. Onda Omer kaže, pa nemoj me ostavljati samog, čovječe, mislim, nisam ja tebe uopšte kaznio, ništa ti nismo rekli loše, nego samo da budeš primjer. Kaže, ne želim dok sam živ da budem na toj poziciji. I onda kaže njemu Omer, pa nemoj me ostavljati samog. Ovaj kaže, tebe su ljudi izabrali, što se mene tiče, ja nisam na to primoran. Kaže, ne želim tu. Pazi ovo, za njega je uskraćivanje toga bilo zapravo darivanje. To je svatanje. Kad budeš opskrbljen tim, kad ti Allah dadni da svataš neki gubitak u životu kao dobitak, dobijanje, znaj da si ako Bog da na velikom dobru. Šta god u životu da se desi iskušenje, problem, izgubio si nešto. Kad budeš znao za ovu mudrost i svjestan si da imaš gospodara koji te vidi, koji te ne zaboravlja, koji te više voli nego roditelj tvoj, ni jedan gubitak ne može biti gubitak, nego to je u konačnici ako Bog da samo dobitak. Recimo, Ebu Hanife, naš veliki učitelj, on je odbio da bude kadija. Interesantno, vidi. Za razliku od našeg poimanja danas, evo ti položaj, odmah, daj mi. On odbija to, zašto? Svjestan je manet odgovornosti. Svjestan je zapravo da je tu možda dobitak je gubitak u stvari. Ako dobijem to, ne daj Bože, ode mi ahiret i dunjalog možda. I odbija to. I hoću ovdje jedan detalj, vidi, ovi ljudi koji spominjem, evo Ebu Hurere, Ebu Hanife, veliki učitelji kroz povijest Islama, spominjali smo ih nekoliko u ovim emisijama, Allah dadne da njihovo ime i da njihovo znanje ostaje živo i nakon njih, pa ih ljudi spominju. Stoljećima i do sudnjeg dana će se spominjati. Spominje se za jednog velikana, Ibn Tejmije, koji je bio zatvoren u zatvoru. I sad pita, ušao u zatvor, gledaj, naše loke stvari je, ušao sam u zatvor, oj Bože, šta ću sad? Ko će moju djecu čuvat, kaže. Kako ću ja sada, ne znam, kako ću ovdje išta da u životu postignem, tako dalje. Znaš što on kaže? Kaže, šta mi mogu moji neprijatelji? Kaže, ako me protjeraju, kaže, to mi je turizam. Ako me ubiju, ako voda šehid sam, ako me zatvore, imam priliku, vrijeme da se ostavim sa svojim gospodarem. Nema za vjernika bezizlazne situacije. I te ljude koje sad spominjemo, ove čestite velikane, Allah dadne da ih se ljudi sjećaju, uspomena na njih živi. A koliko je bilo ovih sitnih ministara, političara, interežija koji su zbog nekog dunjaličkog interesa bili spremni prodati, već i niko ih više ne zna. Zaboravljeni su, bezvrijedni su očima ljudi, a još gore što su kod gospodara možda bezvrijedni i tako dalje. I zato ima uvijek na umu, kad ti Allah nešto oduzme, možda je to da bi ti dao nešto. A nekada ti nešto dadne, da bi ti nešto oduzeo kasnije. Bitno je da ti budeš svjestan i da u njegovom davanju i njegovom uskraćivanju, hajr, ako Bog da, i dobro, i dobro za čovjeka. Jedne prilike za vrijeme poslanika, alejhi selama, naišla jedna dženaza. I ljudi počeše govoriti, kaže, ovo je dobar čovjek bio. Kaže, počeš je hvaliti toga koji umru. Pa insane, kaže, ljudi ne biju. Znaš kako ono kod nas ljudi na dženazi znaju da onoga koji je preselio, da ga po lijepom spominju. Kaže, poslanik, alejhi salatu vesselam, kaže, on je ako bude dženetlija. A druge prilike ne išla dženaze i ljudi kude tog insana i ne govore lijepo o njem. Kaže, on nije za dženet, on je džehennemlija. Kaže, kako to Allah poskaže? Entum šuheda ullahi fil ard. Kaže, vi ste Božji svjedoci na zemlji. Kad čujete da jezici o vama govore dobro, znajte da u vama ima dobra. Kad čujete da jezici o vama govore loše, znajte da u vama ima onoga što je loše. Zašto? Zato što Allah dželešanuhu, ljubav je osjećaj koji Allah spušta u čovjekovo srce. I u srca drugih ljudi prema njemu. Ako bude prihvaćen čovjek na nebesima kod meleka, ko Bog da biće prihvaćen kod ljudi. I zato nam je ovdje bitno da shvatamo na pravi način ovo Božije uzimanje. Da gledamo kroz to Božije mjerilo, da li sam prihvaćen kod Allaha, kod meleka, kod ljudi. Pa čak ako nešto ne dobijem, važnije mi je to što sam prihvaćen kod njega, pa kod njih, nego možda što bi dobio neki svoj kratki interes, cilj i tako dalje. Pa Jusuf a.s. je najbolji kuranski primjer kako razumijevanje, uskraćivanja može zapravo biti dobitak. Vidi, on je prvo kao dijete, otac ga je toliko volio zbog te njegove silne ljubavi, braća su mu zavidjela, pa su mu napravila spletku, pa je bio u bunaru, pa nakon toga je završio onoj karavani za sitne zamisli najljepšeg čovjeka kojeg je Allah stvorio. Kaže, plemeniti, sin plemenitog, unuk plemenitog, Jusuf a.s. prodaje ga, kaže, za sitan novac neki. To je bilo njegova sudbina. Završi na dvoru, pa bude optužen da je počinio nemoral, pa bude u zatvoru. Nakon toga dođe, nakon godina i godina dođe na vlast i poziciju. I zbog čega se sve ovo dešava? Zbog čega ovo najljepše kazivanje? Zato što nas Allah dželešanuhu kroz ovo uči upravo ovom pravilu. Jakub a.s., naravno Jusuf a.s. je znao, nikad se nisu žali na Allaha dželešanu. A gledaj kako su belaje prolazili. Jusuf a.s. Nikada nije kazao, gospodaru moj, što ovo? Kada je ne išao na probleme neki u životu, samo bi osaborio, nije se žalio.
Nije govorio, de me gospodara uzmi, ne mogu više ovako živjeti. Da, Allahu dragi, uzmi me sve više. Ma ne mogu više iskušenja više. Pa braća me ne mogu, pa ubacaj me u bunar, pa zatvoriš me u zatvor, pa potvoriš me za blud, pa ne vjerujem više niko, na dvojica dol zaboravimo onaj drugi. Sjeća, nikad nije rekao Allahu, de više uzmi me sebe. Ko što mi često znamo, o da hoće me Allah više uzeti sebe. Zbog belaja koje prolazim. I on ne mogu, kaže više, pa dokad više ovako? Pa što kaže mene Bože? Mislim, ja mislim da govorimo svakodnevnici, većine ljudi. Sigurno. Nikad se nije žalio u tim situacijama. Znaš kad je rekao, Allah usmrti me kao muslimana? Kad me Allah Dželešanuhu podario položaj, kad mu je doveo njegove roditelje iz pustinje, kad su došla njegova braća pred njega, kad im je halalio, tad je kazao, tevefeni Allahu, daj mi sad da umrem kao musliman. Šta je mudrost ovoga neđade? Koliko god iskušenje veliko, to ne zaslužuje da čovjek priziva smrt i kraj. Jer kroz to iskušenje te Allah nešto daje. Vjeruj Allahu. A koliko god ti lijepo bilo na dunjalku, znaj da nikada to nije krajnje uživanje u odnosu na ono što tako boda čeka u džennetu. I zato vjernik nikada ne priziva smrt, a u trenutku blagodati blagostanja kaže Allahu daj da budem zahvalan i podari mi da preselim kao musliman, jer ono što me ako boda tamo čeka je ljepše od onoga što mogu da dobijem ovdje. I da Jusuf ostao u kući, on nikada ne bi bio ovako, ne bi ovo postigo. Vratio se Jakubu nakon 30-40 godina, kažu. Kao poslanik, plemeniti, čestiti, kao bogat, kao siguran, visoko pozicioniran. Nekada ti Allah uzme da bi ti dao, a nekada ti dadne da bi ti uzao. Kada ti otvori vrata razumijevanja zašto ti nešto uskraćuje, znaj da si ti tada tek na dobitku. A boli te to, ne možeš da shvatiš zašto nešto gubiš, jer još nisi spoznao gospodara kako se prema tebi ophodi. I zato nam je važno u ovoj čitavoj priči da shvatimo da nema za vjernika loš, dobar i loš dan. Nema toga. Kaže da... Dan za tebe, dan protiv tebe, ne. Uvijek je vjerniku dobar dan. Ako gleda kroz Kur'an i sunnet, kroz ovo razumijevanje, onda zna kad se desi nešto lijepo, Allah pripiše to. Desi se bila neki briga, tuga, iskušenje, onda on to pripiše gospodaru i kaže Allah, dragi, znam da mi kroz ovo želiš nešto dobro. Znam da me kroz ovo, ako Bog da, vodiš prema onome što je bolje za mene. Ima u Kur'anu na jednom mjestu kad Allah Dželešanuhu opisuje stanje vjernika koji kažu kul len yusibena illa ma ketebe Allahu lena huwa maulana. Kaže, reci o Muhammeda, samim tim ti, ja, simi, zaista neće nas zadesiti ništa osim što nam je gospodar naš propisao, ali interesantno ovdje kaže ketebe Allahu lena. U arapskom jeziku kad se kaže nešto glagol pa li, to znači u čovjekovu korist. Kad se kaže nešto pa ide prijedlog Allah, to je protiv čovjeka. Naprimjer, kad kažem dea lehu, učuje za njega dovu. A kad kaže dea alejih, učuje dovu protiv njega. A ovdje se u Kur'anu nalazi ketebe Allahu lena. Sve što je Allah u našu korist propisao. Nije rekao Allah ketebe Allahu alejna. Iako i to gramatički i tačno. Ali značenje ispravnije sa ovo lena, zato što gospodar hoće da nam kaže sve što ti se desi za vjernika, to je u njegovu korist, i ako boda, to je za njegovo dobro. I da je Jusuf ostao u toj svojoj kući, da je ostao bez iskušenja, da bi nije prošao kroz belaje, ne bi nikada postao to što je postao. I bitno je da imamo na umu, doće čovjek na sudnji dan, primijetit će 1000, 1000 dobrih djela na svojoj vagi. Kaže Allahu, šta je, kaže ovo? Kaže, to su dobra djela ljudi koji su tebe ogovarali možda. A te krivo nekada vidi, kaže, ovi mi spletkari ogovaraju. Nikad ne gledaj drugim. Gledaj sebe, da li si ispunio što Allah od tebe traži i što traži poslanik tvoj od tebe, jesi li uzeo nečiji hak i pravo. To što ljudi od tebe pričaju što nije istina, što ti pravi spletke, to gledaj kao da ide na njihovu stranu, ne ide na tebe to. A nemoj da te to obeshrabri. I zato za vjernika ne postoji dobar, da kažem, uvijek je vjernik zadovoljan. Kad bi me sad neko pitao da probam zaokružiti, šta reći nekome ko je zabrinut, ko, evo, izgubio je nešto, uskratio me Allah nešto, bilo šta, svako ima svoj belaj, da ne nabrajam sad šta može biti uskraćivanje, i prolazi kroz neko iskušenje, šta da mu kaže da mu bude lakše? Evo, volio bi to da zaokružimo sa tim. Znaj da onaj ko te iskušava je tvoj gospodar svih svjetova. Iskušava te Allah Dželešanuhu. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum. Onaj koji je stvorio i život i smrt da bi vas iskušao. Ko će bolja djela činiti? A znaj da je gospodar svjetova milostiviji prema tebi i od tvoje majke i od tvoga oca. To je Allahov zakon. To nam je Muhammed alejhiselam u hadisu kazao. I mi to kroz naš život znamo. Roditelji će te do neke mjere trpiti, ali Allah će ti još više dati, još više će te čekati. On te iskušava jer te čisti, jel ti prašta neki grijeh, ili ti uzdiže stepen kod njega. I zašto to sve? Zato što onaj koji je iskušan Allahu je najbliži čovjek. I kada shvatiš zašto ti nešto uzima,
onda to uzimanje gledaš kao nadarivanje od Allaha Đelešanuhu. I zato bih ja volio da ovu mudrost, kada je zaokružimo na pravi način, još jednom kad je ponovim, možda ti Allah nešto da da bi ti uskratio. Faraonu je dao dunjaluk čitav, ali mu uskratio iman. Karunu je dao imetak, pa ga je na kraju zbog imetka u zemlju utjerao. Ne mora znači kad vidiš nekoga da ima, da pojenta je možda ti Allah nešto da, ali da bi ti uzeo. I zato znaj da je, ako čovjek ima sve, a iman nema, i nema spoznaju, znaj da živi kao najveći siroman. Nema ništa. Nema ništa bez gospodara. Nekada ti Allah nešto uzme da bi ti dao. I vjeru Allahu da ako ti uzme, ako bude da će ti nakon nekog vremena. Nekada ti, kad ti gospodar otvori vrata razumijevanja onoga što je dobro, zašto ti uskraćuje, znaj da si na dobitku. A znaj da te boli svaki dobitak i svako iskušenje te boli, jer još uvijek nisi naučio i spoznao šta gospodar tvoj hoće od tebe kroz to iskušenje kroz koje prolaziš. Jesam li pojasnio koliko toliko? Ja mislim da si bio sasvim jasan danas. A zahvaljujući i ovim prethodnim temama, odnosno mudrostima koje smo imali priliku slušati, evo ja sam dosta naučio, a vjerujem i naši slušaoci, da te Allah nagradi za tvoj trud. Amin, inšallah, sve nas zajedno. Ja bih volio samo još da kažem, ovdje bi jedan hadis poslanika alejhi selama otprilike za kraj ove teme, gdje kaže poslanik alejhi selam da je Allah dželešanuhu rekao u hadisi kuci: ja sam kod mišljenja moga roba o meni. I stvarno poziva naše slušaoce i gledaoce, izgrađujemo sebe da imamo lijepo mišljenje o Allahu. Nemojmo nikada se žalimo na Allah. Nemoj da uskraćivanje gledaš kao da te gospodar ne voli. I nemoj da blagodati davanje gledaš kao da si ti sad nešto poseban. Imajmo lijepo mišljenje o Allahu. Jednom se predaj navodi da će doći čovjek na sudnji dan i presudit će mu se. Kad mu se presudi, kazat će Allah: vodite čovjeka u džehennem. I meleki će krenuti da ga vode prema džehennemu, a on će se sve malo pomalo okretati i osvrtati iza sebe. I onda će ga pitati Allah Đelešanuhu, koji sve zna, kaže: o robe moj, zašto se, kaže, okrećiš? Jesi li, kaže, primijetio možda u knjizi svojih dobrih djela da nešto fali od dobra koja si učinio? Kaže: nisam, gospodar, sve je zabilježeno što sam uradio. Kaže: jesi li možda primijetio u knjizi svojih loših djela da smo ti pripisali neki grijeh koji nisi možda uradio? Kaže: nije, gospodar, sve je po pravdi. Pa kaže: robe moj, zašto se onda okrećiš? Onda taj čovjek će kazati: gospodaru moj, nisam imao ovako mišljenje o tebe. Nisam očekivao da ćeš me kazniti. To nije bilo moje mišljenje o tebe. Kaže: vratite ga i vodite ga u džennet. Naravno, važno je živjeti da bi preselili sa ovakvim mišljenjem. Važno je živjeti sa ovakvim mišljenjem Allahu Dželšanu. Nekada ti uzme da bi ti dao, a nekada ti dani da bi ti uzeo. Ali vjeruj Allahu da je u davanju, uzmanju za tebe hajr. Hvala ti još jednom. Evo, ja ću još jednom poselamiti svih naših 103 gledalca koji su trenutno na Facebooku nas prate. Pozvaću vas da nas pratite na i ostalim multimedijalnim platformama, internet stranica bir.ba, iOS aplikacija, Android aplikacija, to su besplatne aplikacije putem kojih nas možete pratiti. Zamolit ću kolegu iz režije da otvori telefonske linije 033-559-42-0, 559-42-1. Pišete nam i na 061-065-002, dakle broj za SMS i Viber poruke 061-065-002. Ako dozvoliš, ja bih sada da pročitam poruke koje zaista u velikom broju pristigle, evo, na Facebooku. Uglavnom ću čitati sad ove selame, a čekat ćemo pitanja naših slušalaca. Aisha Zeljković: mašallah, emisija je odlična, da vas Allah nagradi, selam iz Ninberga. Sanel Mećevica kaže: selamu alejkum. Adis Tucaković: Allah vas poživio na najboljem, amin. Halida Ibrahimović: selam iz Minhena, Allah vas nagradio. Selam iz Linca, Nijaz. Onda tu je i Merima Muratović Brkić: selam iz Australije. Evo, selame šaljem u daleku Australiju, zaista lijepo. Fatimana: selam iz Sarajeva. Emir Nuhić iz Bosanskog Novog. A mi sad idemo do prvog slušaoca, evo, nećemo dozvoliti da nas čekate. Selam aleikum, ko je sa nama? Veleikum selam. Čekala bi jako, treba do sudnjeg dana, samo da poselamim vas. Aleikum selam. Program najbolje što se desilo nama bošnjacima poslije ovog rata je Radio Bir. Da vas Allah dragi nagradi. Amin. A ovog lijepog Hafiza. Predivnog. Predivnog. Ja i moja mama redovno sjedimo, slušamo.
Mislim da je svako pitanje suvišno, samo treba slušati, preispitivati se i ja osjetim takvu milinu kad ga slušam i zahvalu Allahu što mi je dao da udahnem zrak, da ga spoznam, da osjetim život i da mu samo zahvalim, ništa više. Hvala vam lijepo na javljanju. Hvala vam najljepša. Da vas Allah nagradi. Stvarno želim vam u ime Boga dug i lijep život. Amin. Hvala. U ime Amin. Boga. Hvala vam najljepša. Svako dobro. Hvala ti, živ i zdrav bio. Amin, svi mi zajedno. Hvala Allah nagradi i da budemo svjedoci na sudnjem danu. Da nam ovako lijepo, ako Bog da, laziš i u džennetu. Amin, da u džennet slušam poslanika, alejhi selam. Esselamu alejkum. Selam. Hvala lijepo na zaista lijepim riječima. Mislim da će mene Hafiz poslije kritikovati što ga ovako javno hvalim, ali ja ne mogu jednostavno da se otmem dojmu kada pričamo ovako javno, pa evo, red je da se i pohvali insan kada to zaista zaslužuje. Idemo dalje sa vašim pozivima 0335594020 559421. Dok čekamo vaše pozive, kaže Esselamu alejkum, dragi prijatelji s druge strane žice, veliki pozdrav od stalnih slušalaca iz Švedske, grad Vekše. Pitanje za uvaženog Hafiza glasi: kakav stav, koji ispravan stav trebamo imati prema šijama? Selamu alejkum. To je jedno pitanje. Onda kaže: put do dženeta je pun trnja, put do džehenema je autoput sa 6 traka. Neko nam je citirao Hafiza Bugarija, tačnije Mirza nam je poslao poruku. Selam veliki iz Švedske, Allah vam svako dobro dao na oba svijeta. Amel i Dina su nam pisali. Selam. Ja ću nastaviti sa porukama. Alisa Islamović Hrnić kaže: selam iz Travnika, mašallah. Onda Emina Topoljak Mahsu, selam iz Zagreba. Selam i nas iz Zagreba. Dakle, Mahsu selam za Eminu i za Zagreb. Haris Hamidović i Sailidže iz džemata Lužani na selami. Aida Mahmutović Ramić, selami nas iz Viteza, svaka vam čast, da vas Allah dragi nagradi najljepšom nagradom. Iz režije javljaju da ponovo imamo nekoga na telefonskoj liniji, pa ćemo provjeriti ko je to sa nama. Esselamu alejkum. Alejkum selam, imam selam alejkum. Alejkum selam, Bujrum, ko je sa nama? Želim vas iskreno rečeno toliko da znate da vas slušam i da vas i pohvalim, neka vas Allah nagradi za to i da vam da i dalje takvu dobru pamet i da nas da mi vas slušamo, a da vi nas savjetujete. Amin. Amin. I vas ako Bog da skupa s nama. Amin. Hvala lijepo. Idemo sad i dalje sa vašim pozivima. Evo, ja ću pročitati jednu poruku. Kaže: selam vama i gostu, ja sam oslijepio u 20. godini i doživio sam rastavu braka, nisam imao djece, a nisam nikada na Allaha se žalio. Dao mi je sabura i nikad se nisam predavao. Mahir iz Turbeta. Subhanallah, zaista jedan posebna poruka. I ja samo, vjerojatno Mahir zna, evo, zbog naših slušaoca da kažem da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike rekao: kome se oduzme dvoje najdražih, misli se na dva oka. Jer kaže, danas nauka 90% naših čula ide preko očiju i zaista jedna od najvećih blagodati je blagodat vida. Kaže, a on se strpi na tome, nemamo druge nagrade osim džennet. I ja zaista molim Allaha da ga nagradi za njegov sabur i da mu ako Bog da nadoknadi sa takvim ljepotama koje će ako Bog da vječno gledati. Amin. Evo, samo da odgovorimo o našem slušalcu koji je pitao kakvo mišljenje da imamo o šijama. Ja bih jedno generalno pravilo da dam. Mi muslimani općenito imamo jedan problem u shvatanju vjeri, što generaliziramo do te mjere da kreiramo slike o pojedinci, da kreiramo slike, dakle, o nekoj skupini ljudi ili generalno ljudima na osnovu pojedinaca. Uh-huh. Ja bih jedno pravilo da znamo, šerijatsko pravilo: nahnu nahkumu bi zavahir, wallahu je tevalle serair. Mi sudimo prema vanjštini, Allahu prepuštamo ono što je u tajnama, u čovjekovom srcu i tako dalje. Sve dok neko ispoljava svoju vjeru, vjeruje u sve imanske šarte, dok ne skrnavi naše vrijednosti, kao što su vjerovanje u Allaha, u poslanike, u Kur'an, u meleke i tako, u sudnji dan, sve dok to ispoljava u vanjskoj formi, ja nemam pravo ništa kazati osim da je moj brat musliman.
onaj ko javno učini neku skrnavljenje nečega od toga, za njega pojedinačno mogu reći on je takav i takav. Mm-hmm. Izašao iz vjere, nije musliman i tako dalje. Ali generalizirati općenito, to nemamo pravo, jer to dovodi upravo do ovoga što imamo sada u umetu. I zbog toga ovo pravilo kad imamo, dok neko javno ispoljava, Allah najbolje zna, mi prepuštamo tajni život. I zato uvijek vodi računa da sa ljudima kojima čovjek radi, kojima se susreće svakodnevno, da sa njima ne dolazi u konflikt, jer Allah zna za stanje čovjekovih prsa, a nas će nagraditi džennetom ako bude, ukoliko oni prema jednom muslimanu ne budu imali mržnje u srcu svome. Hvala lijepo na odgovoru. Nedžad nam piše: Esselamu alaikum vama i našem hafizu kojeg sam imao čast pratiti uživo na tribini. Nadam se da ćemo još dugo, inšallah, imati prilike. Ako Bog da, inšallah. Haris piše: Esselamu alaikum, svaka emisija je za desetku, vrijeme pratim od srijede do srijede. Riječi hafiza su zlatne, da vas dragi Allah Đelešanuhu nagradi lijepom nagradom. Radio Biri jeste najbolji naš prijatelj u eteru. Haris Šljivo iz Švedske nam piše. I Dženita nam se javila, kaže: selam za sve, najbolja emisija. Mirza kaže, Mirza Živojević, jeli, kaže: Muhammed alejhi selam bio je omiljen i rado dočekivan u društvu, te je sa svakom osobom razgovarao kao da mu je najdraža i najpreča. Također je poručio da niko ne smije dozvoliti sebi da pogrešan korak ili izgovorena riječ bude razlog da neko okrene leđa vjeri, već da razgovorom pridobije vjernike, što je srž i tajna slijeđenja poslanika Muhammeda alejhi selam. Zaista lijepa poruka. Ja se nadam da makar u jednom malom procentu ispunjavamo poruku ovoga našega slušalca koji je to napisao. Evo, kad je to kazao, sjetio sam se, evo, da podijelim s našim slušalcima, evo, jedan zadatak da postavimo sebi. Zamislite kad bismo slijedili Muhammed alejhi selam na takav način da svaki čovjek s kojim pričamo osjeća se da nam je u tom trenutku najbitniji na svijetu. Kad jedan od ashaba pitao ko ti je najdraži, kaže, ja, ovaj ashab govori, kaže, ja sam ga pitao jer sam ja osjetio da sam ja najdraži. Onda je krenuo da nabraja Aiška, ne tvoja hanuma, nego od ljudi, kaže, pa Ebu Bekr, pa Omer, pa Osman, pa Alija. Kaže, ja sam prestao da ga više pitam jer sam se bojao, Bog zna kad će mene spomenuti. A kaže, kad sam sa njim pričao, uvijek sam osjećao da me tako voli, da smo tako u lijepim odnosima, da sam najdraži. Zamisli koliko je taj sunnet zanemaren danas, da se jedni s drugima tako ophodimo i pričamo, da onaj s kojim pričamo osjeti da je možda nama najbitniji, da je bitan, da je važan, tako dalje. To su neke zapostavljene dimenzije vjeri koje bih ja volio da kroz ove emisije, recimo, življavamo malo. Ako Bog da. Ja ću nastaviti čitati poruke, a pozvaću vas, dragi naši slušaoci, da nas i pozovete. Imate još 3-4 minute za pozive: 033-559-420, 559-421. A zaista je mnogo poruka koje, evo, ne znam da li ćemo sve stići pročitati. Emsar na selam iz Makedonije, Bajim Midhet, prelijepa emisija, selam iz Beča, Midho. Onda tu su neke poruke koje sam već pročitao. Evo, samo moment. Redovno vas slušam, selam iz Sanskog mosta, Bernarda Mahić Talić. Dino, ja ne znam da li sam pročitao ovu poruku, selam iz Švedske, vrlo rado vas slušam, a i gledam, radite jedan veliki posao i neka vas dragi Allah nagradi dobrim za vaš rad. Amin. Neko je tu, eselamu alaikum. Velikimu selam, rahmetullahi barakatuhu, kako ste? Alaikum selam. Hvala na pitanju. Dobro, pa kako ste nam vi? Dobro, alhamdulillah. Mašallah. Selam vama, a posebno našem hafizu. Alaikum selam. Hvala velikom Allahu Đelešanuhu. Sva hvala i zahvala pripada njemu. A i hafiz nam je dar od Allaha Đelešanuhu. Hvala Allahu koji ga je uputio i nadahnuo da nam govori i ders drži ovako lijepo. Nema se šta pitati, samo slušati i zahvaljivati Allahu Đelešanu. Allah vas nagradio. Amin. I vas. Dugo, dugo godina, ako Bog da, inšallah, u zdravlju, rahatluku i sa saburom i čvrstim jekinom da nam govori hafize i vi da budete s nama svi i da se još bolje poboljša radio. Jer to mi je najdraži radio. Drugi ne slušam. Nemam nikakvi drugi medija, jedino radio slušam Bir. Hvala vam lijepa, da vas Allah u svemu nagradi, da vam pomogne i da nam poživite dugo, dugo. Amin. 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 Hvala vam puno. Esselamu alaikum. Alaikum salam. Hvala lijepo. Evo, ovo zaista predivna dova
koju je hađenica mogla da nam uputi Allahu Dželešanuhu za nas, pa evo da Allah i hađenicu nagradi. Amin. Svakim hajrom. Ja ću pročitati još nekoliko poruka. Selam iz Živinica od Rahime. Hvala Allahu što nam je vas dao, kaže Rahima. Onda evo jedan selam Mahsu, selam iz Rijada od Šerifa Mahmutović nam se javila. Zaista nas ljudi slušaju svugdje u svijetu i to je zaista nama poruka da radimo dobro. A i ova javljanja naših slušalaca su dokaz da Hafize zaista radiš odličan posao. Ja molim Allah da prvo on bude ako bude zadovoljan i da bude njegovo zadovoljstvo u svim našim djelima. Ja bih našim gledaocima poručio samo jednu stvar, da često govori Allah nam poslao, Allah nam je dao, svakog je čovjek Allah poslao sa nekim zadatkom. Nemojte da mislimo da samo ima zadatak Hafiz efendija, profesor, da nešto, svako od nas ima zadatak i svakog je Allah poslao, ali treba da učimo što je moguće više dovu i da se trudimo u životu da budemo provodnici Božje milosti što je moguće više. I evo, s obzirom da je već kraj emisije, ja bih da zaokružim sa jednom porukom, još jednom da posjetim, možda ti Allah nešto da da bi ti uzeo, a možda ti nešto uzme da bi ti podario. Kada ti otvori vrata svatanja uskraćivanja, tada to uskraćivanje postaje zapravo darivanje. A uskraćivanje te boli samo zato što Allaha ne svataš u tome. Pogledaj, dijete utrobi majke, kad se rodi pa zaplači. Najviše kažu zaplači zato što se boji, odvaja se od pupčene vrpce, kako ću kada je sada da se hranim, da dišem, i straha, zatvorio se moj dovod na faki. Onda mu Allah dadne dva izvora na faki u majčinim grudima. Nakon toga kada dijete odrasta, pa kada sazrijeva, pa se odbije od majčinog mlijeka, možda plače kako ću sada, pa Allah dadne da može da koristi i da konzumira dvije slanu i slatku hranu, slanu i slatko piće, pa četiri vrste. Gleda, zatvori ti jedna vrata da bi ti druga dvoja otvorio, zatvori ti dvoja vrata da bi ti četvera otvorio, a onda ti Allah uskrati život, dođe smrt po tebe i uskrati ti boravak ovde, i ako Bog da otvori ti osam vrata dženeta ako si dobar. I zato ja molim Allaha da nam uvijek da spoznaju da je uskraćivanje zapravo darivanje. Amin. Da je darivanje uskraćivanju koliko ne budemo svjesni ko nam daruje, i da nas počasti ako Bog da uvijek budemo zahvalni robovi njegovi, i da nam ako Bog da pokaže put prema svi osam vrata dženeta u trenutku kada odemo sa dunjalka. Amin, inšallah. Iz režije javljaju da imamo još jedan poziv, pa evo ispoštovat ćemo našeg slušaoca, mi smo najbolji prijatelji. Halo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Htjela sam sva pohvala za ovu emisiju, zaista je jedna divna emisija koju čovjek samo sa posebnim osjećajima sluša. Samo sam htjela da pitam jedno praktično pitanje. Postoji li kakva mogućnost da ove emisije budu objavljene bilo pisanim medijom kao knjigom, bilo CD-om, bilo nečim, što bi mi mogli kao tajnu spomenu držati? Evo, hvala vam lijepo na pitanju. Selam vama i Hafiz. Alikum selam. S obzirom da je bilo već pitanja, sličnih pitanja, pa evo, Hafiz će odgovoriti. Da vas Allah nagradi što je vama stalo do toga. Prije svega, sve su emisije, hvala Allahu, zabilježene na internetu. Možda neko od mlađih insana može da vam potraži uvijek kad vas nešto zanima, ali mi ćemo se uz Božju pomoć potruditi da sve ovo i objavimo u jednoj formi knjige, ako Bog. Hafize, mislim da ćemo zaokružiti ovo naše druženje za danas. Zaista telefoni su usijani, poruke i dalje pristižu. Ja ću se zahvaliti svim našim gledaocima, svim našim slušaocima, i mislim da ćete nam halaliti što moramo prekinuti ovu emisiju, jer tu su i drugi sadržaji predviđeni za nastavak. Hafize, do naredne srijede, puno selama i tebi, i da hajrli prođe i ova hefta. Amina, ko Bog da, još jednom posjećam sve naše slušaoce, nemojte biti očajni kad vidite da vas nešto uskraćuje, možda je baš u tom uskraćivanju suština Allahovog darivanja. Hvala još jednom na slušanju i na gledanju. Esselamu alaikum. Mudrost. To je uputa za bogobojazni. Moramo prestati sumnjati da li je to govor našega gospodara. Mudrost. Duhovni put. Temeljna misija našeg dunjaličkog prolaznog života jeste da spoznamo onoga koji nas je stvorio. Učenje Božjih zakona. Čuli ste sigurno ljude koji kažu, a ko je taj koji se vratio sa tog života? A ko je taj koji je nakon što je umro živio pa da nam kaže šta se to tamo dešava? Shvatanje
i čitanje Božjih znakova. Božji je zakon da čovjek nakon što umre ne može se više vratiti na ovaj svijet. Ali isto tako Božji je zakon da nam je dao Kur'an i Kerim, da nam je dao uputu u kojoj mi čitamo šta će biti sa ljudima kada budu proživljeni nakon svoje smrti. Na putu ka milosti. Na putu ka milosti. Sa Hafizom Amarom Bašićem. Srijedom od 10 sati. Uređuje Nedžad Abdić. Na putu ka milosti. Na putu ka milosti.